Sremska privredna komora u Sremskoj Mitrovici na osnovu novog zakona koji je na snazi od nove godine sada je jedna od regionalnih privrednih komora. Regionalno je pokrivenost ostala je kakva i do sada bila praktično, znači regija Srema, odnosno Sremski okrug pokrivamo s tim što imamo dva odelenja, odelenje u Staroj Pazovi koje je ovde u Šafarikovoj ulici, znači tu smo etablirani, imamo jedno odelenje u Šidu i tako da pokrivamo kompletnu teritoriju Srema. Sve regionalne i gradske komore izgubile su status pravnog lica osim privrednih komora Vojvodine i Kosova i Metohije i sada sve deluju kao jedinstveni komorski sistem. Povereni zadaci, ako tako mogu da kažem, iz zakona, sada će moći u našoj regionalnoj privrednoj komori da te usluge da se sprovode i da privrednici dobiju. Znači, najverovatnije velika većina tih usluga će se moći uraditi u Sremu, znači ne mora da se ide u Beograd. Firme sa teritorije Srema plaćale su znači komori regionalnoj, komori Vojvodine i komori Srbije. Sada je to jedna jedinstvena članarina. Plaćanje članarine oslobođeno je oko 220.000 preduzetnika, novoosnovane firme u prve dve godine poslovanja i još 70.000 mikro i malih preduzeća sa poslovnim prihodom do 20 miliona dinara. Raspon članarine je sada od 3.600 dinara godišnje za firme sa poslovnim prihodom od 20 do 300 miliona dinara do 2,2 miliona godišnje za velike kompanije sa više od 2,5 milijarde poslovnog prihoda. Božić kaže da i dalje važe pozivi privrednicima za učešće na sajmovima u Nemačkoj, Rusiji, Francuskoj, Holandiji i Švajcarskoj, izrazio je nadu da će biti nastavljeno regionalno takmičenje poljoprivrednika, Sremska kulenijada u Erdeviku i Pazovački regionalni sajam privrede i poželeo da se novi zakon primenjuje na teritoriji čitave Srbije.